أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hvala Allahu dželešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na sve one koji slijede put islama sve do sudnjega dana. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je uputio, a onaj kojeg gospodar svjetova uputi, nema nikoga od ljudi koji ga na stramputicu može odvesti, a onaj kojeg gospodar svjetova ostavi u zabludi, nema nikoga od ljudi koji mu na pravi put može ukazati. I hvala uzvišenom gospodaru čijom voljom smo se noćas našli ovdje u ovoj lijepoj džamiji, džamiji u džematu Zapoda, u našem gradišću, u našoj herojskoj Zenici. A ovo je, ova džamija u ovom naselju, centralno najvažnije mjesto gdje Bošnjaci ovoga naselja, odnosno ovog džemata, imaju obavezu prema ovoj džamiji da je održavaju, odnosno da je ukrašavaju ili da je uljepšavaju, a ona je u građevinskom smislu zaokružena, a bit će onako lijepa koliko vi, džematlije ovoga džemata, budete ovdje, jer svaki klanjač u ovoj džamiji je luster ili svjetiljka ove džamije, a nama u islamskoj zajednici je mnogo lakše napraviti džamiju nego napraviti, sagraditi džemat. Džemat u pravom smislu riječi, gdje ćemo ne samo formalno fizički stajati u safovima, već da naša srca budu vezana, da naša radost bude zajednička radost, a naša tuga, naša zajednička tuga. Zamolit ću ove friške mutemire Hadžiju Keneksa Kenana Karića da dođe ovamo naprijed i Amela Tuku, pošto su oni sumrije skoro došli, da ovdje dođu, malo da svijetle ovdje u prednjem dijelu, nije im mjesto za vratima. Pa i molim njih dvojicu da dođu ovamo, a ostali mi neće zamjeriti što sam ih prozvao. Tamo su mi se negdje sakrili, a oni su tek došli iz Mekke i Medine, pa da malo svijetle ovdje u ovom džematu našem. Posjećam i sebe i vas na 29. ajet sure Al-Anfal. Sure Al-Anfal, gdje Allah dželešanu kaže istighfirullah: Ja ejuhalladine amenu in tattakullahe jeđa'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sejiatikum wa jagufir lakum vallahu dhul fadlil azim. Ovi koji vjerujete, ako se budete bojali Allaha, On će vam dati sposobnost razlučivanja dobra od zla. I On će preći preko vaših loših dijela i On će vam oprostiti, a Allahu uistinu pripada svo dobro. U ovom 29. ajetu sure Al-Anfal
Gospodar svjetova nam potvrđuje da ako se samo njega istinski budemo bojali, odnosno ako budemo mu tekije, da će nas osnažiti na način da razlučimo dobro od zla, da znamo da razlučimo ono što je dobro za naš dunjaluk i naš ahiret i ono što je štetno za naš dunjaluk i naš ahiret. Jer mi Bošnjaci, koji smo nakon Allahove volje i hrabrosti nas, pripadnika MUP-a i armije Republike Bosne i Hercegovine, sačuvali našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, ne smijemo nikada da budemo na nekoj raskrsnici ili da mislimo ili da budemo u dilemi šta je to dobro za nas, a šta loše. I ne smijemo se povoditi za lažima, za pričama, za potvorama, već moramo da budemo do kraja iskreni i jasni i da razumijemo, da shvatimo da odgovornost za nas, naše porodice, naš narod, našu vjeru i našu domovinu je na nama. I da se niko od međunarodnih faktora neće u pravom smislu založiti za nas. Jer mi treba da povedemo računa o svemu nabrojanom i da budemo svjesni da u ovisnosti o našoj snazi i jačini naših safova, da će toliko biti snažna i naša domovina Bosna i Hercegovina. Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu, kada govori o takvaluku, kada govori o bogobojaznosti, on kaže: et takva el haufu min al dželil. Takvaluk je, ili bogobojaznost, je strah od uzvišenog gospodara. Vel amelu bit tenzil. I takvaluk je da činimo dijela koja su u skladu sa objavom, sa tenzilom. Ver riba bil qalil, i zadovoljstvo mu'mina sa onim što mu je dato. Jer gospodar svjetova najbolje zna šta je za nas dovoljno, odnosno što nam neće od dunjaluka i imetka biti preveliko iskušenje. Vel isti'dadu li jeumir rahil, i to je priprema za dan selidbe, odnosno za dan putovanja, za dan kada prelazimo iz dunjaluka u berzah, u taj period do proživljenja, kada ćemo svi morati da stanemo pred gospodara svjetova i da odgovorimo za naša djela. Na danu kada neće biti podmitljivih tužioca, kada neće biti lažnih svjedoka i kada neće biti podmitljivih sudija. Svakom od nas će biti rečeno: ikra kitabek, čitaj svoju knjigu. Či svi ćemo dobiti knjigu naših dobrih i loših dijela i treba ćemo je pročitati. Kefa bi nefsike li jeume alejke hasiba, ona ti je dovoljna danas da položiš račun. U vrijeme hilafeta Omera ibnul Hataba radijallahu anhu, velikana islama, koji nakon što je preuzeo dužnost halife, obratio se ashabima i kazao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ja sam bio ashab koji je bio zadužen za zavođenje reda.
Nešto slično sam bio i u vrijeme Ebu Bekra es-Siddika, radijallahu anhu, velikana Islama, čiji iman je bio jači od imana svih ashaba. Ali od ovog trenutka, kako sam preuzeo dužnost halife, nema niko slabiji od mene. Nema niko slabiji pred zakonom, pred pravdom od mene, Omera ibn Hataba. U vrijeme njegovog hilafeta, Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu sanja san. Sanja da mu iz jedne zdjele u kojoj su hurme poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzima svojom rukom hurmu, kaže bismillah i stavlja tu hurmu u usta Alije ibn Abi Taliba radijallahu anhu. Kaže Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu, osjetih slast hurme i rekao, zidni ja Rasulallah, daj mi još jednu hurmu, ili daj mi još poslaniće, sallallahu alaihi wasallam, ali u tom me probudi sabahski ezan, prekide se san. Požurih u džamiju i zateko da ashabima imami halifa muslimana Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu. Nakon završenog namaza i zikra i nakon što je sunce odskočilo, izađoh iz džamije i pred džamijom nađoh jednu ženu koja je pred sobom imala sličnu onu posudu iz koje mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao hurme. Reče mi, Alija, nosi ove hurme halifi muslimana i neka da prisutnim klanjačima. Uze te hurme, dođoh do halife muslimana, nazvah mu selam i prenesu poruku i želju te žene. On uze jednu hurmu, reče bismillah i stavi mi tu hurmu u usta. Tako mi Allaha, osjeti onu istu slast koju sam osjetio u snu. Rekao, zidni ja halifetel muslimin, daj mi još halifo muslimana, a on reče, da ti je dao Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, i ja bih ti dao. Kaže Alija ibn Abi Talib, radijallahu anhu, prepadao se. Upita ga halifo muslimana, šta to ti reče? A on ponovi, da ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao i ja bih ti dao još hurmu. Ja ga upita halifa muslimana, zar ti znaš i naše snove? I je li to tebi dato neko znanje, neko nadahnuće? A on reče, onaj ko se boji Allaha Alija, njemu Allah da znanje mimo znanja koje se daje drugim ljudima. Halifa Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu, koji se u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem trudio da čini dobro i ibadete kao što je to činio Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu, ali kada god se potrudio nešto, nije mogao da dostigne halifu muslimana Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu. U pohodu na Tebuk Omer ibn Hatab radijallahu anhu je dao pola imetka i bio je presretan, mislio je da je prestigo Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu, ali kad je Ebu Bekra Siddik radijallahu anhu došao, on je dao sav imetak. Kad ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta si ostavio porodici, on kaže ostavio sam Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je onda kazao Omer ibn Hatab radijallahu anhu, džaba se natjecati sa Ebu Bekrom. On nas je pretekao u svemu. Pa i u vrijeme dok je bio halifa, prije nego što bi došao da obavlja dužnost halife nakon što bi klanjao sabah namaz, išao bi u kuću jedne slijepe muslimanke na periferiji Medine, da bi joj očistio kuću, da bi spremio hranu i da bi je on napitao svojom rukom.
Tek onda bi dolazio na posao. Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu se zanimao zbog čega halifa svaki dan ide u tu kuću. A onda je shvatio da Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu hizmeti toj nemoćnoj, staroj, slijepoj muslimanki. Nakon što je Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu preselio, Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu je želio da nastavi sa praksom Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu, ali već drugi dan ova slijepa muslimanka ga je pitala: je li to preselio tvoj drug? A on je upita: pa kako znaš? Zar ti nisi slijepa? A ona reče: on mi je svako jutro kad bi me nahranio, kad bi mi na kraju davao hurme, izvadio bi košpicama, ti mi daješ čitave hurme, ne vadiš košpica. Ebu Zer el-Gifari radijallahu anhu je velikan islama koji je četvrti musliman. Za njega historičari kažu da je bio četvrtina ummeta u trenutku kada je prihvatio islam, kad je izgovorio šehadet. U vrijeme kada je pozivanje u Allahovu vjeru bilo tajno, ali nije se Ebu Zer el-Gifari želio zadovoljiti time da on bude samo musliman, jer se trebao vratiti u svoje pleme, pa je tri dana zaredom dolazio u harem Kabe i pozivao mušrike u vjeru, a oni bi ga premlatili, pretukli dok ne bi izgubio svijest. Tek treći dan, odnosno nakon trećeg dana, Ebu Zer el-Gifari se vratio u svoje pleme. Za kratko vrijeme, pola njegovog plemena je njegovim sebebom, Allahovom voljom, prihvatilo Allahovu vjeru. A druga polovina plemena je prihvatilo Allahovu vjeru u godini u kojoj je bila hidžra, 622. godine po Isau alejhiselam. Ebu Zer el-Gifari prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ittaqillaha haythu ma kunt, boj se Allaha gdje god bio. Draga moja braćo i poštovane sestre, ovo je poruka poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne samo Ebu Zeru el-Gifariju i ne samo ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već je to poruka svakom od nas i nama bošnjacima, da se bojimo uzvišenog gospodara u svakoj situaciji, i onda kada nas ljudi vide i onda kada nas drugi ne vide. Ali nas vidi gospodar svjetova i vide meleci koji zapisuju sve što mi radimo. A gospodar svjetova zna i ono što je u našim srcima. Da budemo bogobojazni u pogledu izvršavanja svih naših obaveza. Da učvrstimo građevinu imana, onih naših šest šartova, ali i građevinu islama. I da svaki od stubova naše vjere bude snažan, čvrst. A pogotovo nakon šehadeta, namaz. Jer namaz je potvrda iskrenosti naše vjere. Svi su propisi vjere objavljeni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na zemlji. Melek Džibril, melek zadužen za objavu, je propise donosio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na zemlji. Jedino je namaz objavljen na nebu u noći Mi'rađa, što namazu daje posebnu dimenziju. Ne smije se desiti da bilo ko od nas bude nemaran u pogledu svoga namaza.
Jer nas poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u hadisu uči da nekome od vas prođe salatul vusta, a to je znači, srednji namaz ili ikindija namaz, napravio je sebi veću štetu nego da je u jednom trenutku izgubio sav svoj imetak i svoju porodicu. Mi smo u toku otpora oružanoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu imali situacija u kojima su neki od nas u trenutku gubili svoje porodice i gubili sav svoj imetak. Naša braća u Turskoj i Siriji su prije mjesec dana, kad je bio onaj stravični zemljotres, u jednom trenutku su ljudi gubili sve to. 2014. 14. maja 2014. u neposrednoj vašoj blizini ovdje, u Željeznom polju, ljudi su u trenutku gubili sve svoje. Pričao sam sa Fejzom Efendijom, koji kaže da je uspio samo da pod pazuhom iznese svoje unuče i da iziđe sa ženom i čuo je da nešto puca u zemlji i kad je bio na izlaznoj kapiji vidio je kako samo propade kuća. Sve što je čovjek stekao za života na jednom propalo. Či da nekome od nas prođe srednji namaz i ikindija namaz, napravili smo sebi takvu štetu kao da smo izgubili ili više od toga da smo izgubili imetak i da smo izgubili sve svoje porodice. Kada god stanemo na namaz, provjerimo jesu li klanjala naša djeca i naše supruge. Pogotovo dok su mala, vodimo ih sa sobom u džamiju, jer ezan samunare ove džamije, on obavezuje vas. Jer ezan samunare ove džamije, koja je ovako fino ukrašena, ima jako dobro zvučenje, ovo je, on je uzbuna za ovaj džemat. Na poziv mu jezina se moraju muškarci, punoljetni muškarci moraju odazvati. Tom pozivu se ne odazivaju samo oni koji imaju opravdanje za to, koji su bolesni, koji mentalno nisu zdravi i oni koji su vezani za posao koji ovisi o nečem da ne ugrozi neki sistem ako je negdje u nekoj fabrici slično. U protivnom mora da se odazovemo na poziv mujezina. Jer je namaz koji se klanja u džamiji vrijedniji 27 puta od pojedinačno obavljenog namaza kod kuće. Za razliku od naših žena koje kad klanjaju kod svojih kuća imaju vrijednost džemata i kad dolaze u džamiju i kad su kod kuća, jer one nisu obavezne da dolaze u džamiju. Jer one su dužne da čuvaju naše imetke i da čuvaju i odgajaju našu djecu. Zbog toga one imaju olakšicu i imat će nagradu kao i mi. A mi imamo 27 deređa namaza samo onda kada dođemo u džamiju. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la salata li džaril mescid illa fil mescid, nema džamijskom komši namaza osim u džamiji. A ko je džamijski komšija? Po našem mezhebu je 40 kuća na udaljenosti od džamije, to su džamijske komšije ili oni koji čuju ezan. Vi bi se ovdje u zapodi mogli pravdati da ne čujete ezan. Da ezan mu jezini, da se ezan oglašava ili da mu jezin uči ezan svojim glasom, da ne koristi ozvučenje, ali obzirom da se ovo ozvučenje čuje u treći džemat, a ne samo u vaš džemat, vi nemate nikakvog opravdanja da se ne odazovete na taj poziv, osim da neko od vas pokrene inicijativu da se izda fetva, da muškarci koji ne dolaze u džamiju, da su žene, da se svrstaju u kategoriju žena, kako bi na taj način mogli da postignu vrijednost džemata, drugačije ne možete nikako. Da budemo odgovorni u pogledu našeg posta, a evo za nekoliko dana nam dolazi Mubarak mjesec Ramazan, prilika da se potpuno očistimo
od grijeha, da na kraju mjeseca Ramazana potpuno čisti izađemo iz Mubarak mjeseca Ramazana. Ali da bi to postigli, moramo da postimo ne samo stomacima našim, nego moraju naši jezici da posti. Naše oči, naše uši. Mora da shvatimo da post ima jednu širu dimenziju, a ne ono što smo mi navikli da samo izbjegavamo jelo i piće od sehura do iftara. Da očistimo imetke, mi koji imamo obavezu da očistimo imetke, kroz zekat, i da to činimo kroz instituciju islamske zajednice i oni koji su u stanju, u mogućnosti da obave hadž, da obave hadž čim budu mogli i nema odgađanja hadža. Jer po našem mezhebu onaj koji ima mogućnost da obavi hadž, a ne obavi pa u međuvremenu umre ili mu te mogućnosti se promijene, umire kao veliki griješnik. Nema odgađanja hadža. Jer oni koji su do 2019. odgađali hadž, vidjeli su da 2020. i 2021. htjeli da idu, ali ne mogu da idu. Nije mogao niko da ide zbog korone. Prošle godine nisu mogli da idu oni koji su stariji od 65 godina. Ove godine će inšala moći svi da idu. I nema odgađanja hadža. I nema odgađanja ni jedne naše islamske obaveze. Naš takvaluk, našu bogobojaznost svjedočimo u našim kućama poslušnošću prema našim roditeljima. Blago onome kod koga su roditelji živi. Jer onaj kod koga su roditelji živi, njemu su širom otvorena vrata dženneta. Pogotovo oni kod koji žive roditelji, zajedno s njima, svako jutro bi trebalo majku i babu poljubiti i u čelo ju stopala, sagijeti se pa im stopala poljubiti. I opet im se ne možemo odužiti. Jer u vrijeme halife Omer ibn Khattaba radijallahu anhu, jedan musliman iz Horosana je nosio na svojim leđima, je nosio svoju majku. U tavafu ga vidi halifa muslimana kako majku nosi na leđima. Kaže halifa muslimana, donio sam svoju majku iz Horosana na leđima. Da li sam se odužio prema svojoj majci? A onda halifa kaže, tako mi Allaha, nisi nikoliko jedan onaj porođajni bol tvoje majke. Ona kad te s mukom i bolom rađala, ona se nadala da ćeš biti živ i zdrav. I kad si bio bolestan, uvijek se nadala da ćeš ozdraviti. Za razliku od tebe koji se nadaš samo njenoj smrti. A kada nam roditelji presele, ne prestaje obaveza nas prema našim roditeljima. I bio sam sretan i zadovoljan kad sam pročitao da kad dvojica muslimana razgovaraju i kad govori o svojim mjesečnim troškovima i obavezama, kad kaže imam obavezu za izdržavanje porodice, za režijske troškove, za suprugu, za djecu, za prijevozno sredstvo, za gorivo, imam obavezu i to u prioritetu za svoje roditelje. Pa ovaj njegov prijatelj kaže, pa kakva obaveza prema roditeljima, u tebe su roditelji davno umrli. Kaže, jesu moji roditelji umrli, ali nije umrla moja obaveza prema njima. Ja imam obavezu sadakije prema njima. Ja kad god dobijem platu, ja hoću u stavkama od moje plate, hoću da imam sadaku za svoje roditelje. Hoću svaki mjesec da se moji roditelji u Berzahu obraduju mojoj sadaci. Ja praktikujem kad svojoj djeci, svojim sinovima, svojoj kćerki, svojim unučadima i zetovima i snahama, kad im nešto hoću da dam, neku hediju, ali imam obavezu i prema svojoj rahmetli kćerci, i ona ima hak, isto kao što imaju ova živa djeca hak, i ona ima hak u mome imetku, pa onda dam tu sadaku u kutiju od džamije, negdje, nešto što se radi. To su naše obaveze prema onima koji su preselili prije nas. I da nikada ne dozvolimo da našim roditeljima kažemo ni u. I da ih obradujemo. Ja kad sam god svome rahmetli babi, ja i moj brat i moje sestre, kad smo im god mom babi, rahmetli majci, kad smo im nešto dali, kad su preselili, našli smo tamo bločić, babo rahmetli je sve pisao, koji dan je ko dao, koliko dao para.
Koliko god smo davali našim roditeljima, oni su više vraćali našoj djeci. Jer naši roditelji nisu zahtjevni, prohtjevni kao što smo to mi. Oni su živjeli i živje skromno i sve što damo, oni to vrate nama, odnosno vrate našoj djeci. Da budemo odgovorni u pogledu naših supruga, da svaki dan odvojimo vrijeme za naše supruge i za našu djecu. A moramo priznati, ja to priznajem za sebe, da sam bio neodgovoran prema svojoj porodici, prema svojim čeljadima, dok se nisam razbolio. Kad sam onda razmišljao o svome životu, onda sam shvatio da sam imao veliki propust. Imao sam vremena za svakoga, a nisam imao za svoju suprugu i svoju djecu. Kad se umorim na poslu i kad dođem kući, kad me supruga pita šta ima, ja kažem nema ništa. Nemam snage i živaca da s njom pričam uopće. A kamo li ne naumpada mi da joj pričam o nekim svojim problemima na poslu. I djeca nakon što ih zagrlim da idu u sobu na kuće samo da mi ne smetaju. A to je potpuno pogrešno. Jer sam znao mnogo puta kad nisam imao živaca i snage da razgovaram sa suprugom i sa djecom, da u istom trenutku kad me neko nazove nepoznati broj ili neko ko nije nešto mi važan u životu, da učtivo odgovorim na sve te pozive i da razgovaram vrlo strpljivo po nekoliko minuta. I shvatim da imam ja još vremena, imam ja još živaca, imam još snage, ali nemam snage za one koji su mi najpreči. Ključni problem zbog čega imamo bračni problema, sve izraženije bračne probleme, upravo nepostojanje komunikacije među nama. Zato sam nakon te bolesti odlučio da hoću svaki dan bar jedan obrok da jedemo zajedno, jer u zajedničkom obroku je bereket. I hoću da svaki dan sa svojom suprugom i svojom djecom i unučadima i zetovima i snahama hoću da sjedim, da pijem čaj, da pričam onako, neobavezno. I moramo naći vremena za njih, jer ćemo posebno za njih biti pitani na kijametu. Isprobajte to. Ostavite kod svojih ulaznih vrata, ostavite svoje probleme sa posla, a onda relaksirajte odnose u porodici. I nemojte nikad ljuti doći kući. Jer obično, kad dođemo ljuti, nismo ljuti zbog članova porodice, ljuti smo zbog nekih naših problema na poslu. A onda znamo da oni koji su nam najpreči, koji će biti strpljivi, da onda možemo njih zakinuti njihovim pravima. A to je potpuno pogrešno. Kad god dođemo kući, nazovimo selam, izgrlimo sve članove porodice. Zahvalni Allahu šanu što smo i našli sve na broju. Sama činjenica da su svi kod kuće, to je golema je to blagodat. Još živi, zdravi. Još pokorni uzvišenom gospodaru. I nikad nemojmo izaći iz naših kuća ljuti jedni na druge. Sve članove porodice zagrlimo, proučimo dove jedni drugima. Jer ne znamo kad se ponovo vratimo na kraju radnog dana, hoćemo li svi biti na okupu. Možda će Azrail nekoga od nas negdje u putu sresti. Da budemo odgovorniji u pogledu naše rodbine, da ne kidamo rodbinske veze, da odvojimo vrijeme za našu rodbinu, kao što su to činili naši očevi i naše majke. Imali su više tereta, više posla od nas, nisu imali prijevozna sredstva, nisu imali materijalne mogućnosti kao mi, imali manje vremena, ali su ipak obilazili rodbinu. Ne bi smjelo proći pola godine da ne obiđu oni u svoju užu rodbinu i tako se čuvaju rodbinske veze. Da čuvamo komšiluk naš, da ne uznemiravamo naše komšije i da se između nas i naših komšija, pogotovo naše braće i sestara, ne smije ništa ispriječiti dunjalučku. Da budemo odgovorni u pogledu naših džamija, jer obaveza prema ovoj džamiji nije završena onog trenutka kada je ova džamija u građevinskom smislu završena. I nije samo obaveza naša da plaćamo članarinu za islamsku zajednicu, da mislimo da je to dovoljno. Potrebno je mnogo više. Sad, hvala Allah, naša djeca imaju dobre uslove, imaju sad grijanje. U moje vrijeme, u naše vrijeme, nosili smo pod pazuhom, nosili po dvije glavnje. I najbolje, najkaloričnije, ono što je od drva bilo pripremljeno za zimu, to je bilo za džamiju, to su naši očevi dobro vodili računa. I dobro se sjećam da moji, odnosno naši roditelji, ne bi htjeli da
da dočekaju Bajram, a da ne izmire obavezu i ne posebnu hediju za imama i izmire babo rahmetlije uvijek i ostale džematlije, hoće da plati struju. Neće ni struja koja svijetli, ovdje ove sijalce koje svijetlije, neće da bude džaba, da bude na račun islamske zajednice, nego hoću i struja i sve što je u ovoj džamiji, hoću ja da učestvujem u tome. I moramo se mnogo više poznavati, međusobno poznavati, i moramo sve emanete koje smo preuzeli na sebe, moramo savjesno izvršavati. I na kraju završiti jednim lijepim primjerom iz života dvojice halifa koji nas može podstaći da popravimo naše stanje, da poredamo stvari u našim životima onako kako bi to trebalo. U vrijeme halife el-Mensura, najveći učenjak toga vremena je bio Sulejman bin Mukatil. Sulejman bin Mukatil je došao kod halife el-Mensura nakon što je izabran za halifu i kaže mu halifa Mensur, posavjetuj me Sulejmane, daj mi neki savjet što mi može koristiti dok sam na ovoj odgovornoj dužnosti. A on ga pita, hoćeš li da te posavjetujem onim što sam čuo ili što sam ja vidio, što sam svjedočio. Kaže, posavjetuj me onim što si svjedočio, što si vidio. Kaže, vidio sam ili bio sam svjedok da je halifa Hišam bin Abdul Melik u trenutku kada je preselio i za sebe ostavio, za svojih 11 sinova, ostavio svakom sinu po 1 000 000 zlatnih dirhema. Ostavio ogromno nasljedstvo. Čim moglo im je to da bude racionalnim nekim korištenjem čitava života, da se ne moraju nikako sikirati za opskrbu. I vidio sam halifu Omera ibn Abdul Aziza, a on je praunuk Omera ibn Khattaba radijallahu anhu, koji je bio na dužnost halife 2,5 godine samo, ali tada je bila procvat u islamskoj državi. Iz Bejtul Mala su podmirene sve obaveze. Kad više nije bilo ni jednog čovjeka da mu se da sadaka, halifa kaže, nađite sve mladiće i djevojke koji bi željeli da sklope brak, nisu mogućnosti da iz Bejtul Mala da im pomognemo da sklope brakove. Dajte svim onim koji su dužni, i muslimanima i nemuslimanima, da im se otplate dugovi. I opet ostalo u hazmi muslimana. A onda halifa kaže, obezbijedite dovoljno pšenice i ječma i prospite po granicama islamske države da oni koji graniče s nama da vide da ni ptice ni životinje kod muslimana u pravednoj islamskoj državi ne smiju da budu gladne. U trenutku kada je Omer ibn Abdul Aziz preselio, on nije ostavio svojoj djeci imetak. Imao je 11 djeci. Ostavio je samo 18 dirhema. Za 5 dirhema je plaćeno ukopno mjesto za halifu. Znači, mjesto gdje će se ukopati halifa je plaćeno. Nije bilo džaba. Čefini i ono što je bilo potrebno za njegovo gasuljenje je plaćeno 4 dirhema. I ostalo je samo 9 dirhema za 11 djeci. Pitali su ga halifo muslimana, zbog čega nisi ostavio svojoj djeci u nasljedstvo bogatstvo. A on reče, ostavio sam im takvaluk, bogobojaznost. Ako se budu bojali gospodara svjetova, Allah će im dati i ništa im od dunjaluka neće faliti. On će ih opskrbiti. A da sam im ostavio silan imetak, možda bi taj imetak bio spotica između njih. Možda bi moja djeca se posvađala zbog dunjaluka, a nisam htio to. A onda kaže Sulejman bin Mukatil, učenjak, halifa muslimana, tako mi Allaha ni godina nije dana prošla, od trenutka kada je halifa Hišam bin Abdul Melik ostavio svojim sinovima po 1 000 000 zlatnih dirhema. A jedan od njegovih sinova je sve potrošio. I vidio sam ga na ulazu blizu Emevijske džamije u Damasku, sjedi pored puta, ispružio ruku i prosi. Nema šta da jedi. Potrošio sve. A vidio sam jednog od sinova
Omera ibn Abdul Aziza, koji ni cijeli dirhem nije naslijedio svoga babe. Za samo 2 ili 3 godine pred jedan pohod, jednu bitku, doveo je 100 rasnih arapskih konja i kazao: u ime Allaha ovo dajem na Allahovom putu. Jer je Allah dželešanuhu tom njegovom sinu, kojeg je njegov otac Omer ibn Abdul Aziz odgojio na temeljima takvaluka, bogobojaznosti, opskrbio ga da je mogao da uloži to na Allahovom putu. Zato i mi ono najvažnije što možemo da ostavimo našoj djeci, a to je bogobojaznost, odnosno odgoj i moral. I metak danas mogu imati, a sutra može propasti. Moja djeca, kad su porasla, formirala svoje porodice, i sad kad pričamo, vrlo rijetko se sjećaju i pričaju o onome šta sam im kad kupio. Jer to šta smo kupili našoj djeci, to je naša obaveza. Pa to su naša djeca, mi smo dužni da ih oblačimo, da im pomažemo, da ih izdržavamo. Moja djeca se sjećaju najbolje vremena koje sam proveo s njima. Što više budemo vremena provodili s našom djecom, što im budemo govorili ko su i šta su, da im stalno govorimo kakvu smo žrtvu podnijeli i kakva je ova naša domovina Bosna i Hercegovina natopljena rijekama šehidske krvi, i ona je posebna. Evo hodamo svugdje po svijetu. Evo i naš šampion Amel Tuka hoda svugdje, trči. Ali nigdje nije ko u Bosni. Moj Harun, evo neki dan Harun Hodžić, heroj, bio u Švedskoj, ali džaba je, nema nigdje Bosni. Ja odijem negdje, osim na hađ, kad odijem ili na umru, onda mogu ostati 15-20 dana. Ali kad odijem mimo toga 4 dana i ne mogu više, toliko poželim Bosnu i Hercegovini. Pa u avionu, ne treba mi niko govoriti u avionu kad sam ušao u zračni prostor ove naše domovine. Ma nešto je sve posebno. Zato moramo našoj djeci govoriti o našem herojstvu, herojstvu našega naroda, pogotovo našim šehidima, naših 37.000 šehida, te mladosti, ono što je bilo najhrabrije, najodvažnije između nas, i zbog toga i trebamo učiti da budu odvažni, da budu ponosni, hrabri, obrazovani, da budu najbolji u svemu, a samo najbolji u svemu će moći uz Allahovu šanu pomoć da sačuvaju našu domovinu. Molim Allahovu šanu da nas uputi, da Allahovu šanu pomogne da sačuvamo svjetlo Allahove vjere na svakom pedlju naše domovine Bosne i Hercegovine, da Allahovu šanu se smiluje našim šehidima, našim umrlim precima, našem rahmetli predsjedniku, našem vrhovnom komandantu Ali Izetbegoviću, da Allahu šanuhu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšala budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da budu radosti naših očiju, radosti naših srca, da budu prvaci Bošnjaka i prvaci ummeta, da Allahu šanuhu spletke dušmana i spletke munafika vrati na njih i da se oni zabave sobom, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.